Pozdrav svima, evo javljam se iz novog studija, mi smo već počeli snimati novi Masterchef, a uskoro ćemo se početi prikazivati. Već ste vidjeli reklame da iskačemo tu i tamo i skočimo iz paštete. Emitiranje počinje 4.9. ili to jest 4. rujna. Pratite nas, bit će jako zanimljivo i gledajte nas na Nove TV i pratite nas na društvenim mrežama. Ćao i hvala vam puno što nas pratite. Ćao, bok!